Automatski stroj za punjenje granulata u prahu s punjenjem za vaganje i strojem za ubacivanje s okretnom pločom. Prikladno za sve vrste granula i čvrstih materijala, fleksibilni materijali za strojeve mogu se odabrati prema materijalima proizvoda. Automatski stroj za zatvaranje limenki primjenjiv za zatvaranje raznih okruglih limenki. Dizajn stroja je napredan, struktura je razumna, a rad je jednostavan. To je idealna oprema za pakiranje hrane u granulama, pakiranje čaja u granulama,